Izložba Banjalučki ljekari u Kraljevini Jugoslaviji predstavlja 30-ak panoa koji prikazuju lekare u periodu između Prvog i Drugog svetskog rata. Posetioci će imati priliku da u narednih 15 dana vide ovu izložbu u Galeriji Istorijskog arhiva Timočke Krajine. Iako su ljekari u zdravstvu Banja Luke u ovoj izložbi poredani azbučnim redom, oni se u vremenskom razdoblju od 20-ak godina postojanja Kraljevine Jugoslavije mogu generacijski i po porijeklu podijeliti na više krugova. Prvi krug banjalučkih ljekara u Kraljevini Jugoslaviji, pored nekoliko domaćih ljekara, činili su mahom ljekari porijeklom iz slovenskih zemalja Austro-Ugarske, iz krajeva bivše carske Rusije i iz Kraljevine Srbije. Već u drugom, a naročito u trećem krugu, pored ljekara iz prečanskih krajeva Kraljevine Jugoslavije i bivše Kraljevine Srbije, počinju da pristižu i ljekari iz Banja Luke i drugih krajeva Bosne i Hercegovine. Treći krug banjalučkih ljekara u doba Kraljevine Jugoslavije predstavljaju ljekari stradalnici, kojim mahom pripadaju ljekari Srbi i Jevreji, kojima je rat 1941. donio kraj njihovog ljekarskog rada u Banja Luci. Ovom prilikom otvoren je i 10. naučno-stručni skup Istorija medicine, farmacije, veterine i narodna zdravstvena kultura. A na ovom međunarodnom skupu prisustvuju učesnici iz Crne Gore, Makedonije, Bugarske i Srbije. Njihove sesije su podeljene na 2 dana i bit će preko 50-ak zainteresovanih ljudi koji su se najavili da će prisustvovati skupu i to je jedan skroman doprinos arhiva u prikazu istorije medicine, pre svega u Timočkoj krajini, ali i u celoj Srbiji. I za razliku od mnogih arhiva koji nisu u mogućnosti, arhiv u Zaječaru godinama već uspeva da priredi jedan ovakav naučni skup, što je, kažem, retkost ne samo u Srbiji, nego i u okolnim zemljama da arhivi organizuju naučne skupove. Ono što je interesantno, to je ovaj sastanak koji se proteže u 2 veka. Počeli smo 988. godine, a evo sad 918. imamo 10. sastanak. To što se proteže u 2 veka pokazuje samo po sebi da promene država i političkog sistema i drugih vrednosti u društvu nisu uticale na ovo, jer se sastanak bavi istorijom zdravlja i zdravstvene kulture, odnosno istorijom medicine, veterine, farmacije i zdravstvene kulture. I zato i opstaje što se bavi jednom univerzalnom vrednošću kao što je zdravlje. Ja sam za ovu priliku pripremio jedan pregled učesnika i referata tokom ovih 10 godina. Mi smo imali za cilj da pokušamo da izvučemo teme od lokalnog značaja i prema tom pregledu koji sam ja pripremio, mi imamo 30% referata koji su od lokalnog značaja i oko 1000 i nekoliko stotina stranica objavljenih i sačuvanih od zaborava. Jubilarni 10. naučno-stručni skup u Istorijskom arhivu Timočke Krajine traje 2 dana. Organizatori su Istorijski arhiv, Rajačka škola zdravlja, Arhiv Srbije i Institut za noviju istoriju.